Vjerovali ili ne, ministar pravde Josip Grubeša predložio je Vijeću ministara izmjene krivičnog zakona Bosne i Hercegovine kojima predlaže da se pomilovanje odobri za one koji su počinili genocid i ratne zločine. To trenutnim zakonom nije moguće. Zakon je na današnjoj sjednici Vijeća ministara razmatran, ali s obzirom na primjedbe koje su kasno stigle i nisu uvrštene u zakon, ministri su se usaglasili da se primjedbe kompletiraju i ponovo vrate na Vijeće ministara.